Aktivisti nevladine organizacije Impuls obilježili su Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama organizovanjem akcije potpisivanja peticije da se 18. maj ustanovi kao dan borbe protiv nasilja nad ženama. Globalna kampanja 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama počela je 25. novembra na Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama i završava se 10. decembra kada će biti obeležen Međunarodni dan ljudskih prava. Cilj akcije koju je organizovala nevladina organizacija Impuls je da 18. maj proglasi danom sjećanja na žene ubijene u Srbiji. Ja sam ispred organizacije Impuls koja kao i svake godine godinama unazad obeležava početak 16 dana aktivizma za borbu protiv nasilja nad ženama. Ove godine razlika u tome što ćemo imati potpisivanje peticije da se 18. maj uzme kao dan za borbu nasilja protiv žena i isto tako ove godine je omladina uzela učešće. Kao što možete vidjeti, mi smo organizovali i sproveli cijelu akciju uz podršku naših dragih sugrađana i nama dragog uvek našeg javnog servisa. Da li je predviđena još neka akcija u sklopu ove kampanje? Da, uskoro sljedeće nedelje ćemo imati tribinu koja će biti za mlade devojke do 18 godina, koja će govoriti o tome šta je feminizam, šta je femicid, o tome šta je nasilje nad ženama i kako ga prepoznati. Naravno, to neće biti jedina akcija, ona će pratiti niz akcija kao što je i obeležavanje 1. decembra, što je svjetski dan borbe protiv SIDA. Koliko bi ovo bilo značajno usvajanje ovakvog datuma? Usvajanje ovakvog datuma ja mislim da bi bilo od krucijalnog značaja zbog toga što bi mi konačno imali nešto na što možemo da kažemo da je naš temelj, odnosno početak našeg rada, da je ovo sve do sada bilo samo priprema za to i da to može da nam omogući da sagradimo neku kuću mira koja će biti mir za sve naše majke, sestre, djevojke itd. Volonteri Impulsa uzeli su učešće u ovoj akciji uz podršku građana Tutina. Ja sam Senara Čuljević, jedna od mlađih volontera Impulsa. Ovu akciju su organizovali mladi volonteri Impulsa. 16 dana aktivizma nasilja nad ženama je globalna svjetska kompanija koja obeležava 1700 organizacija upreko 100 država sveta. Kompanija počinje 25. novembra Međunarodnim danom borbe protiv nasilja nad ženama i završava 10. decembra Međunarodnim danom ljudskih prava. Ja sam Sajma Gusinac, jedan sam od mlađih članova Impulsa. 25. novembar proglašen je Međunarodnim danom borbe protiv nasilja nad ženama na prvom sastanku feministkinja Latinske Amerike i Kariba, održanim u Bogoti 1981. godine. Žene su uglavnom govorile o porodičnom nasilju, gde je najzastupljenije nasilje bilo seksualno nasilje ili zlostavljanje ženskih prava. 1999. godine Ujedinjene nacije odobrile su da se 25. novembar proglašava Međunarodnim danom borbe protiv nasilja nad ženama. U posljednjih 10 godina u Srbiji je ubijeno 327 žena, a ove godine 31 žena je nastradala u porodičnom nasilju.